وقوني إنما الإسلام عز ونفس المؤمنين به رضية، ديار المسلمين غدت تنادي وتشكو ضعفها يا للرزية. سأرحل للعلا لا للدنية، سأرحل للمعالي يا أخي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، počinimo sa imenom Allaha tabaraka wa ta'ala, zahvaljamo njegovim blagodatima, donosimo salavat na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, na njegove ashabe, na sve koji ga slijede sudnjega dana. Kad govorimo o sudnjem danu, uvijek se pitamo šta smo mi spremili za taj dan i kako dočekati taj dan. Jel tako? Pa ako čovjek bude ispravno proživio na dunjalku, držao se onoga što Allah Dželešanu objavio, taj dan će dočekati smireno, lijepo, kod Allah Dželešanu bit će lijepo dočekan i primljen. Pa molim Allah Dželešanu da budemo od onih koji će biti u Allah Dželešanu vladu kada drugog vlada neće biti. Mi smo prošli put nabrali oko desetak preznaka, tako. Nastavljamo danas pa kažemo od hadisa koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, a tiče se jeli, i naših života i ponašanja jeli, u današnje vrijeme, jeste pojava lažaca. Pojava lažova, kako hoćete, jeli, oni koji mnogo lažu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on hadis kod Buhari, jeli, neće nastupiti sudnji dan sve dok se ne pojavi 30 lažaca. Svaki od njih će govoriti da je poslanik. Svaki od njih će govoriti da je poslanik. U hadisku i kod imama Ahmeda kaže uistinu neće nastupiti sudnji dan sve dok se ne pojavi 30 lažova ili 30 lažaca. Posljednji od njih je čoravi lažov. Posljednji od njih je čoravi lažu, misli se ovdje na Dajjala, tako. Mi ćemo kasnije išla govoriti o samom Dajjalu. I zaista za vreme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači još u njegovo vrijeme, pojavilo se nekoliko ljudi koji su tvrdili da su poslanici. Da su poslanici. Kako je znate li neće ime? Muselema. Da, pojavio se vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ko se još pojavio u njegovo vrijeme u Jemenu? Ne, u Jemenu. Talha, je li tako? Ne. Esad el-Ansi, je li tako? Pojavio se u Jemenu. I ubijen je još za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je li tako? On je među prvi koji se pojavio. Oni koji su najviše donijeli problema islamskom umetu jesu Muselema Kezam, koji je bio na području Emame, to je prilike područje današnjeg glavnog grada Saudijske Arabije, negdje na tom području. Jel? Ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže 30 lažova. Iako je se kažu u istoriji pojavilo mnogo više oni koji su tvrdili poslanici i vjerovatno za nas pojavljuju i ko zna koliko će se još javiti do sudnjeg dana. Ulema govori da bi to moglo biti, da će biti oni koji su malo, da kažem, poznatiji, koji će imati mnogo više pristalica, jel tako? Pa s te strane izdvajamo, poslanik sam govori da je 30, iako ima mnogo više, jel tako? Za vreme Abu Bekra, radijallahu ta'ala anhu, pojavilo se nekoliko lažova, jel tako? Inače, hilafet Ebu Bekra bila je tako poznato. Tu su bila plemena arapska koja su potpuno odmetna od islama. Bili su oni koji su, da kažem, zabranili daju, da šalju zekijat.
bili oni koji su pojavili kao kao poslanici, pa je rat bio protiv njih, jeli, onaj, na mnogom područja, na arapskom poluostrvu. Među prvima na koje je postavio Bekr vojsku, jesmo Selema Al-Kazab, jel tako? I možda najtežih bitaka u istoriji, u istoriji Islama je bitka protiv ovoga lažova, jel tako? Gdje je poginulo na dosta sahaba, dosta hafiza Kur'ana, jel tako? Ovog lažova ubio je ko? Vahš. Vahš, onaj koji je rekao da je ubio najboljeg čovjeka i da je ubio najgoreg čovjeka. Jel tako, ubio je Hamzu Amidžu poslanika, poslanikom Salasalem, jel tako, i ubio je ovoga lažova. Jel tako? Oni koji su pojavili za Nebu Bekra jest Siđah, žena, koja je inače bila arapska kršćanka. Jel tako, međutim kaže, ona se povukla, došla je, ona bila krenula preko jeli, ti pustinja, pa je došla do Jemami, udružila se bila sa Muselemom, pa stijela zajedno da krenu na Medinu. Međutim, Allah je samo dao da se ona vrati i kaže da je se ona pokajala, da je primila Islam. Jel tako? Muhtar, Sekafi, ne znam, Haris i tako dalje, bile oni, jel tako, koji su, neki od njih su ubijeni, neki su oni pobjegli, neki od njih su primili Islam, jel tako? U današnje vrijeme, ako hoćete, prije koliko, stotina godina, u Indiji, Mirza Gulam Ahmed, imao su koliko, prije stotina godina, otprilike, jel tako? Malo više. Možda malo više, ona, imao veliku podršku od Britanije, jel tako? To je od novih koji se proglasili da je on poslanik i imao je dosta pristalica, jel tako? Posljednji, kao kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je ko? Čoravi lažu, jel tako? Zašto je nama ovo bitno? Možda ovi koji su prošli, mi nemamo možda nešto posebno, osim što imamo haber, znamo da je se to dogodilo. Međutim, kažemo, evo vidimo da se ljudi promišljavaju danas, i imamo oni koji će doći, a oni će biti još mnogo, mnogo opasniji. Pa trebamo znati kako se ponašati prema njima. Jel tako? Možda je nekad bilo, ko ima više nekakvi znakovi, ko ima mnogo pristalica, znak je da je on na istini. Jel tako? Međutim, nije to tako. Znači, nije znak istine onaj koji ima mnogo sljedbenika. Onda bi danas našao da su čafir na istini, da muslimani nisu na istini. Jer je odnos koliko, možda ne znam, 5:1 otprilike, jel tako? Znači, nije to nikakav dokaz istinitosti ili pravog puta. Jel tako? Danas Allah sačuva vremena kada dođe Deđal, ko zna ova fitna danas koja je u svijetu i ova borba i ovaj rat između muslimana i šija i muslimana i nevjernika, moguće da se ubrzo pojavi, jel tako, i da dođu i veliki preznaci, sam dolazak Mehdija, pa Deđala, pa Isa alejhi selam. Jel tako? Tad je bitno samo da čovjek umre kao musliman, jel tako? A ko će izvojati pobjedu, samo Allah što najbolje zna. Mislim, ko će izvojati, mi znam da će muslimani, ali ko će imenom i prezmenom, tijelom svojim, Allah što najbolje zna. Jel tako? Sljedeće što poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje od predznaka jeste sigurnost. Sigurnost, znači na arapskom poluostrvu, i sigurnost jeli na širem području od onoga o čemu su inače i u kakvom stanju su živjeli muslimani prije toga. Poslanik sam svoj Mekke govori da će biti sigurnost. Zamislite vi, ne znam, kao da danas kažete da može muslima, da bilo ko može da putuje po svijetu, da mu ne treba ni lična karta, ni pasoš, ni potvrda, ništa. Bilo to bilo čudno ljudima. Kud god hoćeš krenuti, niko te ostaviti neće. Rekli bi ljudi, Boga mi, to treba nešto da se dogodi posebno, da se to tako može šetati. Osim ako ugrade čipove, pa će možda baš neće trebati ništa. Znači, ono što, u kakvom stanju su živjeli muslimani, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje
kako se navodi, kada Hatim došao tako u poslaniku sa srnem, pa se jedan čovjek požalio poslaniku sa srnem da ima bandita i Alibaba, 40 haduka na putajima, da uzmaju imetak, da ubijaju i tako dalje. Kaže poslanik sa srnem, doći će vrijeme kada će žena iz Hire, znači to je negdje gore u Iraku, grad, moći da dođe do na hađi, na umru, tako dobide kog jabeka, kaže poslanik sa srnem, neće se bojati osim Allaha Đelešanu. Može sama da dođe, ništa nije. Ili će doći iz Jemena od ozdu, ne znam, ili će biti živjeti, jel tako, pastiri, bojat će se samo da vuk možda ne uzme njihovu ovce, ne pojedi. Takva će sigurnost da nastupi, jel tako. To je bilo čudno Arapima i bilo je to čudno zamisliti kako se to može dogoditi. I zaista se tako dogodilo u vrlo kratkom vremenu. Možemo onda napomenuti, kada je poslanik sam da sam spomenuo u sigurnosti, jel tako, i da spomenemo da neko može 1000 km ili 2000 km kroz pustinu ići, a da nema bandita, to je bilo nezamislivo. To je bilo nezamislivo. Pazite, ova sigurnost, iako kažemo sigurnost opća, gdje god muslimani vladaju, sigurnost insana. Međutim, pojavili se, da kažemo, muslimanski banditi. Jeli? Hajde da kažemo možda stotina godina ili 200 godina dok su još bili Umejevići na vlasti. 100 godina ili nekoliko, razumiješ, do 130 neke godine, pa hajde možda i drugi vijek. Nakon toga, već kroz ove pustinje se nije mogao proći bez, ako ne daneš, carinu. To su bili banditi na svakom koraku, pljačkali su karavane. Jel' tako? Pazite, to će potrajati, ako uzmimo primjer sad iz Iraka ili iz Šama, oni koji su trebali da idu za Meku. Bili trgovci, bili hađi, jel' tako? Uvijek ih presretnu na određenim mjestima banditi i kažu, jedni su ubijali, drugi su samo pljačkali, treći su porobljali, šta je koji htio da radi i radio je. Jel' tako? To će potrajati otprilike sve doskora. Sve dok Abdelaziz, ovaj prvi kralj ove zadnje Saudijske države, jeli, pošto je Saudijska država dva puta prije ovaj pokušala da uspostavi svoju državu na ovome terenu. Prva Saudijska država bila je veća nego što je ova sada. Pa su došli Turci, pa su dotirali cara Dodvara, pa su došli u sam Rijad, Saudar i joj sve su srušili što su mogli srušiti. Opet nakon 50, 60 i nekoliko godina, on su uspostavili drugu državu, pa su ponovo uz druga jeli, arapska plemena srušili tu drugu državu. Da bi 1900 i koji, ne znam, 11. godine, 12. Abdulaziz ušao u Rijad i nakon toga vodit će 20 godina protiv plemena i protiv Turaka borbe na samom arapskom poluostrvu. Sve do, hajde da kažemo nekako, do iza drugog svjetskog, do iza vremena prvog svjetskog rata, možda, jer možda su zadnje bitke vođene 1927. i 8. otprilike. To će biti još koliko 10 godina nakon prvog svjetskog rata. Mislim da se tada, 1928. godine, da se tada, gdje znam, pasti u njihove ruke. Sve dok ti godina nije se moglo proći iz Iraka prema Mekke ili iz Šama prema Mekke, a da nema bandita. Koliko je to godina? Skoro 1200 godina nije bila te prave opet sigurnosti, iako je općenito bila, međutim kažemo, napominjem ovo koliko je bitno bilo da se ona arapska plemena udruže pod jednu ruku. Jel' tako? Možemo spomenuti ovdje jednu priču od imama Gazalija. Jel' tako? On je putovao kroz ove pustinje, pa je išao jedno tako ono, od Šama i šta ja znam kud je se kretao. Uglavnom u jednoj karavani koji su išli sretni njih, hajde da kažem, Albava 40 haduka da ih tako nazivamo. I ajmo što imate, vladi, pšenci, raž, ječma, para, zlata i tako dalje. Naiđu kraj njega, on je na svom magarcu šta je imao, nosio knjige. I onaj oni banditi, hoće da mu uzmu knjige. Kažu, uzmite što imate para, ali samo mi ostavite knjige. Kažu, vidimo onka što se uzovali, hajde ti sa nama.
i povedu ga do svog Albabe, tamo negdje u pećinama gdje su oni bili sakrani. Kad došli tamo, kaže, momak, ti nešto plavo pričaš. Pa kaže, ja vam kažem, uzmite sve što imate, ali dajte moje knjige. Pa kaže, Gazali, on je mene pustio, ali sam ovoga Alibabu, ovog bandita, zapisao među svoje šejhove. Kaže on meni, seđila ili neke fisunur, la fisutur. Kaže, slušaj, momak, znanje piši u prsa, a ne na papir. Pa sam kaže, i pitao sam kako se zoveš, ne znam, da spominam ime, pa sam rekao, ovaj bandit je moj šejh. Pa mi je dao veliku lekciju, šta ja trebam, kako trebam da znanje, kaže, prenosi. Kaže, ti ako budeš pitao, se vidiš, kada najđem ja spalim, nemaš ništa. Podučavaj ljude, uči, kaže, jeli, da on nosi to znanje svojim grudima. Jel' tako? Sljedeće što poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje, što nije bitno po tim nekakvim historijskim događajima, znači teško je to možda i poredati, pojava vatre u Hidžazu. Pojava vatre u Hidžazu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis kod Buharije, neće nastupiti sunji dan sve dok se ne pojavi vatra u Hidžazu, osvijetlit će grla deva u Busri, grad ili mjesto u Šamu. To je koliko par, ne znam, možda hiljadu i više kilometara od vatre da se vidi na tom, jel tako, velika je to udaljenost. Oni koji su, jel tako, istraživali, vjerojatno kažu da je to bio vulkan izbio u Medini. Kažu, vatra je tekla potocima kroz i oko Medine. Jel tako? To se desilo 654. hidžretske godine, u stvari 1256. godine, jel tako? Ibn Kesir drugi spominju tako, ona i nevi da je se to dogodilo. Kažu da je ovo trajalo tri mjeseca. Kad čak su žene znale da izađu po noći da češljaju ili vunu ili da tkaju, kaže, od te vatre koliko se to vidjelo. Jel tako? I kažu, ovo se dogodilo, je poslanik sam sve za ovo spominje. Danas možemo naići na tragove te, vjerovatno je to bila onaj lava koja se izlila oko Medini. Jel tako? Poslanik sam vam spominje sukob sa Turkom. Jeli, da neće stupiti ni sunji dan dok se muslimani ne sukobe sa Turkom. Poslanik sam opisuje da su oni mali kosi oči i tako dalje, pa istraživači kažu da to mogu biti u stvari, da su to Tatari. Mi znamo poznatog tatarskog osvajača, kako? Džingis Khan. Iako on je samo došao sa svojom vojskom do muslimana, međutim njegov sin u stvari srušio Bagdad i krenuo prema, došao do Šama i krenuo prema Egiptu. Jel' tako? Olako Han, jel' tako? Mislim da ga tako zovu. 1258. godine, to je 656. godine, Tatari su ušli i srušili Bagdad. To je bio veliki grad, prijestolnica Islama, jel' tako, u istoriji i danas dan. Međutim, to je nekoliko puta rušeno. Ono što se navodi, jeli, da kažemo, veliki broj, da je ubijeno u ovom gradu, otprilike govore da je tada u to vrijeme živilo možda 3 miliona ljudi, a 2 miliona je ubijeno za mjesec dana. Znači, okolili su grad, nikome nisu dao da izađe iz grada. Sve su tako, i veliko i malo, i muško i žensko i pametno, i sve su poklali. Nikoga nisu ostali u životu. Tako da nakon toga, kad smo pustili Bagdad, mjesecima, pa nekome kaže da 2 godine niko nije ušao u Bagdad, toliko dok se ništa htjela istrugla i nije se mogla prići, ne znam koliko velinja od smradi koja je bila unutar grada. Jel' tako? Nakon toga, u roku 2 godine, oni prelaze u područje, dolaze u Šam. Nakon toga kreću prema Egiptu. Kreću prema Egiptu, šalju pismo, jeli,
egipatskom narodu, njihovim kraljem, pa kažu zanimljivo pismo koje je poslao Allah Kohan, uglavnom kaže, inni rasulullahi ilaikum, ja sam Allahov poslanik vama. Kaže zbog toga što jedete kamatu, što ne klanjate, što lažete, što petljate, što ovako, što nabrojio im sve grijehe koje znamo kod njih. Kaže, ne priliči drugo osim da Allah izabere nekoga ko će vas kazniti, zato a ja sam taj. I kaže, pošto se i ne znate te učiniti, ne znate se pokajati, pripremite se, došli da mu učinite seždu, da vas pokorim fino ili ću vas poklati ko sam poklao Bagdad. Međutim, Allah je šalim dao da se dogodi poznata bitka Ajnu Džalut. Ja tako šest, dvije godine nakon 1260. godine, kada su Egipćani izašli i u ovoj bitki, šta su porazili Tatare. A gdje se spominje da će oni pomoći nakon toga Islam, jel' tako? I zaista sinovi Halaku će se nakon njegove smrti podijeliti tako da će jedan od njiha primiti Islam u stvari i možda najveći carstvo muslimana je bilo za vrijeme Tatara, jel tako? Kako zove onaj poznati? Zlatna horda. Kako? Zlatna horda, ima i Timur. Ima. Timurling? Timur, Zlatna horda. Jel tako? Timurling, najveće islamsko carstvo ikad bilo. Bilo je od tatarski sinova, jel tako? Pa će nanijeti veliku nepravdu i poznati događaj s jednim temijom, jel tako, i sa Tatarima. Jel tako? Iako su oni primili Islam i da li su oni pravili problem muslimanima, zlijetili, ubijali, klali, ali su, kažemo, iz druge strane doprinijeli mnogo muslimanima. Prije što se desilo najezda ili napad Tatara, prije toga se dogodila ova, kako se zove, Hamelat Salibije, kršćanski pohodi, jel' tako? Krstaški ratovi, 7 krstaških ratova diljem Europe, 1080. godine, koje prije toga, 1090. godine, krenuli su iz Rima preko Istanbula, najviše su koje svoje braće, a nećemo Srba, nego pravoslavaca, jel'i? Hoćete vi sa nama na kucu, neću, kažu neću. Pa su i njih sa zemljom sravni. I Istanbul, i Konstantin, i tako dalje. A i vazda su stvarno imali oni stari, imaju stare računa. Pa su oni preko njih krenuli, dok nisu došli do Šama i ušli u kuc 1099. godine. Da bi 1187. godine Salahudine Jubi, ja tako, došao i vratio. I ovo osvajanje kuca poznato kao prvi krstaški pohod ili ustanak, ili tako. A nakon toga će doći problemi tek sa Tatarima. Pazite, poslanik sa svemu, jeli, mi kažemo možda imamo od ovoga hajre ili možda nemamo hajre. Ako je samo puka, ne znam, haber ili informacija, mi na otak nemamo ništa. Ali mi smo rekli da nas odgaja saznanje i proučavanje ove nauke. Kažemo zašto? Kad dođe velike fitne, veliki neredi, ti kad se zatrfiš u svojoj kući, Deđal će obići sam svijet, prvi dan će biti ko godina, da li će se zaustaviti sunce, zemlja, kako će to izgledati dan ko godina, i da li će on u tom danu obići sam svijet pa će biti ko godina, nije bitno uopšte, jel? Ili možda je bitno. Treba bježati u brda, da li će Deđal samo doći u Sarajevo, a neće na Trbević, da će uspjeti svaku kuću na zemlji da obiđi, vjerovatno neće. Onda koji se skloni u nekakva mjesta i brda, čuvu ovci, nekakve ne znam kolivice, vjerovatno neće da će uspjeti doći, do njega čovjek će moći da sačuva svoju vjeru. Ali kako živjeti, od čega živjeti, gdje ti je voda, gdje ti je hrana, je li tako, vjerovatno? I kažemo da je bitno, takvim se ne može ti biti, treba biti u zulemu, treba biti u društvu da te podržava. Ali ako ostaneš sam, sa svojom ženom, djecom ili ekipica, nema ulemije kod tebe. Zato je bitno da se ovakvim događajima zna prije nego što se to dogodi. I kažemo, ako se čovjek zatrpi sam negdje u brdima, ili u podrumima nekim, ili ko zna, bitno je da umri i da zna
da je to kraj i da te zadnje dane svog života jeli, provede u zikru i namazu i postuješ kako i da umre kao, kao muslima. Muslima. Možda će neko biti na nekakvom jezgu, će biti uleme i šta ja znam, razumiješ, i muđahida, bit će organizovan, na drugim mjestima neće. Ja tako. I onda ko bude imao šerijatskog znanja, ja tako, od deđalu, od tim fitnama, on će moći da skonča kamo. Ko ne bude imao, vjerovatno će pokleknuti. Vjerovatno će pokleknuti. Namjesto da dođe čovjek pred deđala i kaže la ilaha illallah, ti si kafir, ti si lažov, ti si petljanac. Jesam, jesam. Uzmi je sablju i raspolovi ga. Uzduž, ne ovako. Pošta njegova crijeva, ovo ono. Šta će ljudi koji se strane gledaju? Onda kaže, hoćete li povjeti da sam ja nešto, Bog, ovo ono, ako ga ja vratim, poživim? Kažu ljudi, hoćemo. On kaže, naredi. Vrati se čovjek. Ljuče to, zanimljivo je to, to su jake, velike mogućnosti, a tako Allah će nam dao kao iskušenje ljudima. Da li će njemu pomagati džini i šeitan, nije ušte bitno. I čovjek koji treba u takvim situacijama da tačno zna. Allah je samo će vjernik, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vjernik, ko bude vjernik, na čelu deđala će pisat arapskim slovima kaf, faura, kafara, kaf. Ja tako, mi imamo dosta ljudi na ulici, stari i mladi, koji ne zna arapske harfove. Ali Allah je šan daće da i pismen i nepismen, i onaj koji zna arapski ne zna, da zna pročitati tati da je on kjav. Allah je šan daće to. Ja tako, ali eto, bitno je da čovjek ima saznanje da je ovako. Bitno je da ima, kažemo da džal ljudi nas kažu, to je, kao kad se prenosi da je to jednoki, deđal nije jednoki. Prvo, deđal nije jednog, jel' tako? Ona jedno oko je čorav, na drugo slabo vidi, jel' tako? E sad, da li je tako? To nije jedno, to se ne zove jedno. Kad bi jedno oko bio, samo jedno oko, ono div neki, simula neki, tako, kiklop neki, ne znam, bez nešto. Jel' tako? Pa kažu, to je komunizam, to je što, ono, gleda kao da je samo s jednim okom, kao jedna ideja je to, znači, ne znam, ili drugi kažu, to je televizor. Kao para, to je kao taj lažov koji zavodi, ama jest on lažov. Ali znamo tačno od izda je to čovjek od krvi i mesa i kosti i tako dalje, tako da nema o tome, nema polemike. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme spominje nestanak emaneta. Nestanak emaneta. Rekli smo da poslanik da ashabi nisu mnogo oni koji su bili od Mekke, još sa poslanikom sam sam, i oni koji su bili bliski njemu još u Medini, nisu voljeli poslanika sam ni znam što pita, nisu ga voljeli plaho zapitkivati. Jer kada je poslanik sam sam, oni koji su bili prije vas, uništeni su, Allah će uništio, zašto? Plaho su pitali svoje poslanike, zapitkivali ono što ne trebalo da je interes, plaho. Ne, naredice radi, koliko možeš, zumiješ. Ne, on se htjeli uvijek nešto više, nešto pametnije, nešto. I onda kad im se naredi, onda to oni ne mogu. Ili jedva mogu. I nekako imamo iz Sirije poslanika, sam da su tako ashabi radi s poslanikom, sam da je bilo tih situacija kada je poslanik ukoravao, zašto ljudi mnogo pitaju. Kao je poslanik, sam o, ja je nas hađu. O, ljudi, činite hađu, činite u radu, tako, hađu obavite. Tamo neki. Boži poslanik je svaki godine. Poslanik, sam kada ne, da sam rekao jeste, bilo bi obaveza. A vi to ne bi mogli uraditi. Vi to ne biste mogli uraditi. Je tako? I druge situacije. Ovi kažu, da kažem Musa da se nam, zakoljite kravu, kakva je krava? Zakolji kravu, kako bi bilo kravu 100 maraka? Šepao, izderan, staru, slomljeni ruku, nogu, ništa. Kakve je boje? Visoka, mala, crvena, plava, aha. Na kraju, kad su obišli cijelo carstvo, našli je samo jednog čovjeka. Hoću nam prodat, kaže, hoću. Koliko je, kaže, na vagu, koliko bude teška, toliko zlata. Musa sedam, dek malo on nama popusti, kaže, sam se traži. Pa su je izvagali, koliko je, hajmo sa sizla, sve što su imali zlata, hajmo se izvagali. A mogli su da u zakolju bilo ono 100 maraka.
ali neće. Pa došao čovjek u poslanika, sam sada me, pita njega, kad će sunji dan? Ovako, mi sjedimo, čovjek odmah, i kažemo, sahabi nisu pitali poslanika, sam sada mnogo, nisu ga plaho zapitkivali. Kaže, više bi voljelo da dođe neki beduin i da pita. Znam su da će se okoristiti, ako nisu bili edebni kad pitaju, bilo je s neba, uđe, jel ma s neba u rebra, ej, ko je Mohamed, ja, odreži lo. I imamo dosta takvih predaja, tako će se tako beduin došli i pitaju. Sjedi poslanik sa srednjem sa sama, dolazi njega i kaže, Mohamede, kad će se sunji dan? Poslanik sam ništa nije pitao, ništa nije odgovorio. Pa kaže, vidjeli smo njegov niz da je on naljutio se, zašto vam čovjek prekida, pita i tako dalje. A kada je završilo, kaže poslanik sam srednjem, gdje je onaj što pita? Gdje je onaj što pita? Šta si ti pripremio za sunji dan? Pitaš, plavajte, sutra će biti. Šta si pripremio? Koliko namaza, koliko zekata, koliko sam tako i koliko... Pa pita ovaj čovjek u društvu, kaže, Boži poslanik, kad će sunji dan? Ništa nije govorio. Nakon toga, kada je završio, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čovjek, kaže, ja, kaže, kad nestane emaneta. Kad nestane emaneta, fem tederi sam. Kaže, opet, kako će ga nestati? Kako će nestati emaneta? Kaže i da usiljate emru i da gledi ehli nifes, fantezari sa. Kad bude emanet dodijeljen onima koji nisu od emaneta, tako nisu da ehlijete toga, tada očekuj sunji dan. Tada očekuj sunji dan. I zaista, od prije, i evo mi imamo u našoj državi, tako, najbolji primjer kada su u pitanju kada su pitane takve stvari, tako šta znači da ljudi razumiju svoj posao. On neko koji je završio medicinski fakultet i doktore nauka, ne može on voditi poljoprivredu. Jer je on ne razumije. Jer je ne razumije. Da ga pitaš kako se oprašuje jabuka, kruška, i on će reći na ljudi, ili zna ili će nešto slagan. On ne zna da treba na red da svaki čovjek ima makar jednu košnicu. Pred kućom treba pomoć s te strane. Jer se pčela polako uništava i nestaje u svijetu tako, a kad ne bude pčeli, neće biti ni ono, ni jabuka, ni krušaka, ni trave, ni voća, ni povrća. Neće ništa biti. I treba s te strane pomogni pčelarstvo, a ne znam da mora, ne znam, nešto drugo. Ne, on je došao kao ne znam kakav medicinski radnik ili je došao ne znam kao ne znam poljoprivrednik, došao je u ministarstvo nekakve voda i tako dalje, i onda ne razumije svoj posao. I gotovo je očekujući onda, kao da očekuju nered u takvom društvu, u takvoj zajednici. I tako je, nije to samo kod nas, nego da obiđemo mi. Ja tako, sam svijet naći se da je tako. Ako iz moje stranke, iz mojeg sela, iz moje familije, postavit ćemo ga na određenu funkciju, znao ili ne znao, nije bitno. Nije bitno, ja tako. To s jedne strane što sam čovjek ne razumije, jel tako, prirodu posla koju obavlja. A kamo što je sam možda u svojoj duši pokvaren, nema emaneta. Kad se to dvoje spoji, nema tog ni ministarstva, ni države koja će opstati. Možda malo da gura, da ide godinu, 2, 3, 5, 20, 30, možda i 50, a na kraju to kad jedno pukne, to pukne za jedan dan. To puca za jedan dan, kad dođu ljudi na određena mjesta, tako, uzmite sabu, tako je Allah dao blagodat, jel tako? Taka su bila polja, znači kad hoće, samo se maknite, kad hoće da beru, nisu trebali brat rukama, nego samo staviš korpu ili traktor i samo kad prođe između jabuka i krušaka, one same upadnu, neće se ni umjecati. Šljive, malne jagode, sve samo u korpu skupaju. Ali daš nam dao tako. Znači dok ti prođe s korpom ovako kroz malinjak, one same spanu. Ne treba i mašina, ne specijal, ne, samo je spanu. Došli drugi, zamijenili se oni koji nisu demaneta. Kažu, znaš šta je, ovo što mi radimo nije ovo dobro. Šta je dobro? Pa kažu ovo da bude ovako. Bolje je bilo da mi moramo ići negdje
primjer 100 km, 200 km tamo da radimo, kopamo, sijemo, da radimo, pa da se onda vratimo kući. Jel to tako jest? Ne, blizu su nama ovo, da mi idemo iz Jemena u Šam gore, malo da idemo 2-3 hiljade km, to je bolje nego ovo. Da mjesec, dva putujem i da nemam šta jest, pit, gladovat, vukovi, banditi, to je bolje nego ovo. Je li bolje jest? Omezak, nam kod omezak. A onda smo i raščipali isto, ko kad umiješ papir pa raščupaš. Hajde sad. Jel' tako? I ovaj naš narod, i muslimanim čento, jel' tako, razmišljaju ovaj. Sada pit, kažeš ti našem božnjim, srednje obrazovanom, dovoljno je pametan, normalan, znači nije bolestan ni fizički, ni psihički. Završuje, evo kažem, fakultet, srednje obrazovanje, fakultet sada nije više, jel' tako, onaj, imamo osnovnu, srednju, pa fakultet, imamo magistrat i doktora. Pa je srednje obrazovanje više srednja nego je fakultet. Medicinski, ekonomski nije bitno. Ima 25 godina. Da kažeš njemu, slušaj, bi li ti više volio da sjediš u kući? Nisi bolestan. Ako slučajno si bolestan, imat ćeš džabnije liječenje. I to neko doktora koji će mi to, ne, šta te god, sve je besplatno ti. Auto, eto, uzet ćemo ti jedno prosječno auto, 100.000 eura. Svugdje ti je džabe gdje dođeš goriva. Ako je vruće, imaš klimu, ne trebaš plaćati struju. Znači, sve ti je džabe što imaš. Proberi restoran, znači neće biti loši restorana, loši ćevapa, bit će ćevapi od teletni. Znači neće biti od crijeva, papaka i tako, ne, od teletni. Šta treba da radim? Ništa, ti samo tražiš la onda. Znači šta bi rekao Božnju? On kaže ne. Ja više volim da ustanem ujutru, usedam, pa da poranim, pa da odem na građinu da radim, na promahi, na zraku, na ovo, razumiješ? I da dođem kući umoran i tako da radim 35 godina, 40 do penzije. Rekao bi čovjek, ovaj čovjek nije normalan. Ja više volim u rudnik da idem da radim 30 godina da zaradim penziju. Ne ugnem kapa, bilo mi je rekao da ovaj čovjek nije normalan. Rekao ti je bolestan. On bi rekao ne, ja, ti je bolestan. Ću idem dolazim gotovina, to ne može biti. Zar nije bilo ovako bilo prije? Bilo je ovako. Ljudima je iz neba kapalo. Hoćeš mlijeka, evo, samo ovako. Moraš ustati plavo, samo ovako postavićaš. Hoćeš meda, s druge strane. Hoćeš pečene kokoši, pečene. Hoćeš varene i varene. Hoćeš sažara i sažara. Samo sjedi i zikr. Subhanallah. Kažu oni, znaš šta je. Ovo je nama do sadu. A šta bi htjeli? Kažu, mi htjeli da mi imamo krave i konje. Pa da mi ranimo, da mi moramo kositi. Kupit, sadijevat, sijemo. Dobro? I ono da imamo rala i da mi orijemo, kopamo, pa da sijemo žito, krastavice, grah, kukuruz i da tako mi živimo. Jeste li normalni? Kada je samo ti moli Allah da to bude tako, a ti za nas ne brini. Tako je bilo. Poslanik sa vas sada nam i rađu. Kaže Allah šanu, tvoj umet klanja 50 namaza. Allah, kaže poslanik, zamisli. 50 namaza, u 24 sata 50 namaza, to je znači svaki pola sata namaz. Je li tako? Ako uzmemo da ima treba po noći spavati, znači bit će svaki 15 namaza, svaki 15 minuta namaz i po noći će biti treba do 5-6 sati spavati. Sad treba čovjek raditi samo da iće lajlom onda resulam. Ako je svaki 15 minuta namaz, koliko namaz traje? 15 minuta. Znači čovjek treba samo kad dođe vera, mora padat, nema drugo. Kaže njemu Musa a.s. Slušaj ti, ti si mlad. Jel' tako? Ja sam stariji. To neće bošnja toga, neće on to ni Beduji, neće to ni tamo Pakistanac. On voli rad u rudniku, u željezari, na građevi, nek te gotovi nije. Pa će to? Samo ti reći da va to tebi smanju. Pa 40, pa 30, pa 5. Kaže Musa a.s. neće ni 5. Kako se neće i pijeti? Kaže, neće, Boga mi nipi. I Boga vidite da neće. I vidite da neće. Jel tako? Šta bi da bilo 50? Traže bi da kopaju, da rade i da idu u željezo. Evo Allah što vam dao. Allah je šlanu dao.
Zato govorimo sljedećim predznakom, kažemo neznanje. Kažemo neznanje. Samim dolaskom poslanika Saleme, ovaj period zovemo, ako ćete, znanjem. A prije njega se zove period neznanje. Zove se džehl. Toliko je bilo neznanja da je sam period nazvat period neznanja. E zato kaže poslanik Saleme, ponovo će ono umetu doći neznanje, proširit će se neznanje. Jel tako? Nakon što Allah Dželešanu objavio knjigu i nakon što ima Kur'an i nakon što ima sunnet, nakon što je objavljeno kako se ponaša, sada se ponaša kada je poslanik sam sam doći vrijeme kad to ljudi neće se plavo po toga brinu i raširit će se neznanje. Jel tako? Kako će nestati znanja? Hajde prenosi hadis kad kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće nestati znanja tako što će Allah Dželešanu istrgnuti znanje iz prsa. Znači neće da ulema zaboravi znanje. Nauči Kur'an, nauči hadis, nauči fik, ne. I onda ima 50-60 godina, onda probudi se jutro zaboravio. Ne, neće, Allah Dželešanu nije tako radio. Nego će dati da pomri ulema. I kabli ulema. Allah će nam usmrtiti ulema, pomrći ulema. Hatta idha vajbu qalim in tehad nasu ruusen džuhala. A kad više ne budu ulemi, ljudi će uzeti za svoje vođe, za svoju ulemu, ili tako, oni koji nemaju znanja. Fasa'aluhum fa'aluhu ghayr ilm fa'dallu wa'dallu. A ona će pitati, a ovi će odgovarati bez znanja, bit će u zabludu i odvolit će druge u zabludu. I zaista, onaj koji je bio na hađu, tu dođe, šta je najbolje od mlijeka, kajmak ili maslo? Kajmak, kažu da je kajmak, jel? Znači, tu dođe kajmak umeta. Znači, dođe tu 1000-2000 iz jednog mjesta primjera, ljudi, sa njim, njihove vođe su stvari njihova ulema. I tako iz svakog grada i svake države. Ali ako igdje možete da vidite koliko neznanja ima, onda došte samo na hađ. Došte naš da vidite šta u ovom umetu sve postoji i kako ljudi obavljaju hađ. To je, a pa se sa njima sučeni njihovi ljudi. Ili po naonicima učeni. Ko će da vidi neznanje i džehel ovog umeta, nek dođe na hađ. Ne može da će da vidi, jer teško mu bilo da obide sa svijet. Pazi, hađ koji je rukn Islama, temelj ove vjeri. Jel' tako? Ima vremena, sad imaš 30 godina, 40-50 godina. Znači imao si vremena 20-30 godina da učiš samo hađu. Iako možda sjedneš 2-3 sata, 5 sati ili 3 dana, 5 dana prije što pođeš hađ i da obaviš hađ, da znaš kako da ga obaviš. Šta treba, a šta ne treba. Šta mora, šta je lijepo, šta je to je, da kažemo srednjoškolac ili pametan čovjek da to nauči za sat vremena. A da nauči za par dana, da dođete pa da vidite. Kad je u pitanju rukn ove vjeri. Šta mislite, šta je za propisna trgovina? Da upitate sad prosječnu bosanca koji ima fakultet magistra, da košta i nadprosječnu, koji ima doktorat, možda 3 doktorata ima, ekonomije, fizike, matematike, da ga upitate vi nešto iz vama. Nekad ne govorim ja student koji je otišao pa završio, ne, običan čovjek. Bi li znao nešto? O nasljednom pravu, o bračnom pravu. Toliko mi, šta bi znao o tome kazati? Da odete sad, dobro, kaže, on ne znaju, nisi ništa učili pa i ne znaju, dobro. Ajmo oni što smalo nešto učili. Oni koji klanjaju svaki dan. Da kažemo, koja se dova uči na ruku, koja na sežde? Na sežde ima zikr, subhan rabbi, jel, tako. I ima pored toga još dova. Kako, gde prouči tu dovu? Gde prouči dovu na ruku? Gde prouči dovu koja se uči pored subhaneke prije fatihi? I zikr, gde prouči dovu između dvije sežde, kako se uči? Pa da vidite koliko ljudi tu zna. Koliko ljudi, svaki dan ljudi putuju. I potrebna dova. Ko zna dovu za put? Ko zna veći jutarnji zikr?
od onih koji klanjaju svaki dan. Pa da vidite koliko je to. A šta mislite tek kad bi ti ljudi pitamo o propisima koji bi trebali, a tako za vrijeme Abdul Hatava nije mogao doći na pijacu i da prodaje ništa na pijacu, a ako ne zna fikske propise o trgovini. Ne možeš biti, jarane, trgovac ovdje. Zna, ne znaš, ajmo, obrazuj se pa dođe, budeš trgovac. Jel' tako? Međutim, da Allah Žešanu pomogne ovaj umet. Jel' tako? Slani sa vam seleme, ako išta traži da Allah Žešanu, to jest nije ništa drugo tražio da mu poveća u njegovom životu, osim znanje. Nije tražio imetak, iako smo dali ključe, rizice, dunjavka, jel' tako? Sve mu je pruženo mu, šta je god ti je mogo, jel' tako? A jedino što je tražio je na Malašanu da ni rabbi zidni ilna. O moj gospodin, povećaj mi moj imetak. Tako. Povećaj moje znanje. Tako kuranske, povećaj mi moje znanje. Ništa poslani sa Malašanom pored znanja nije tražio da mu da Malašanu osim znanja. Tako. Molim Malašanu da nas uputi, nas pomogli i da nas učvrsti da bude dokaz za nas, ali proći naka se sretna. Kad se sutra sretnemo sa Allahom, inshallah, neće biti od pomoći imetak, niti djeca. Znači, svakog mlaka.